numeru pod rednim brojem 9, koja nosi naziv Karantin se napol sprema, izvešće Milica Kovačić, Anđe Mađić, upravnik Mihajla Kovačevića, Nikoline Kovačević, Svjetone Babić, Irine Kovač i Dose Očinović. Ivana Dostinić, pratnik Đurđice Babić.
11. numer pod nazivom Jovane Jovanke, izvešće Đurđica Babić. Thank you.
bilo koje ste proložite biće uplaćeno na žiro račun roditelja Miljana Šapurića. Na oglasnoj tabli ovde kod nas u muzičkoj školi biće objavljena kopija uplatnice sa iznosom koji smo uspjeli prikupiti ovim povodom. Također putem portala opštine Gacko biće objavljena kopija uplatnice i putem radija Gacko biće saopštena vijest o iznosu koji smo sakupili i uplatili u svrhu liječenja Miljana Šapurića. DVD snimak ovog koncerta možete da naručite posebno putem mene, pošto dio novca od prodaje DVD snimaka ide u svrhe liječenja Miljana.